Prilagođeni automatski stroj za zatvaranje idealan je stroj za pakiranje plastičnih poklopaca s rotirajućim poklopcem koji istovremeno daje veliki broj čepova. Ovaj stroj je opremljen automatskim uređajem za punjenje poklopca, visokim stupnjem automatizacije, štedi troškove rada i poboljšava učinkovitost proizvodnje. Stroj s naprednim operativnim sustavom čovjek stroj, stabilan rad, jednostavan za održavanje.